Poštovane dame i gospodo, uvažene ekscelencije, dragi gosti, otvaram svečanu sjednicu Skupštine kantona Sarajevo u povodu obilježavanja manifestacije Dani kantona Sarajevo 2015. U znak trajnog sjećanja na sve branitelje koji su u herojskim danima odbrane Sarajeva i Bosne i Hercegovine nesebično dali svoje živote, pozivam vas da i ovu svečanu sjednicu započnemo odavanjem dužne počasti, učenjem Fatihe ili svako na svoj način. Nekim je rahmet i hvala. Čast mi je i zadovoljstvo pozdraviti vas večeras na svečanoj sjednici Skupštine kantona Sarajevo, koju organizujemo povodom obilježavanja dana kantona Sarajevo, a koji već 10 godina tradicionalno održavaju od 2. do 9. maja. Ovi datumi nisu slučajno odabrani. I 2. i 9. maj su od presudnog značaja za Sarajevo i Bosnu i Hercegovinu i predstavljaju simbol otpora i borbe protiv fašizma. Ti dani ostaće svim Sarajlijama duboko urezani u sjećanje. 2. maj 1992. godine kao datum početka odbrane ne samo Sarajeva, već i cijele države Bosne i Hercegovine. Za nas je možda bliži, važniji. Tada je počela četvrogodišnja opsada, najduža u istoriji. Cilj napada tog 2. maja bio je zauzimanje predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine. Gotovo goloruki. Sarajlije su odbile ovaj i mnoge druge napade u 1425 dana opsade Sarajeva, u kojima preko 11.000 naših sugrađana dalo svoj život za odbranu grada i domovine. Sarajevo je ponovo dokazalo da je ostalo simbol otpora ljudskoj mržnji i fašizmu, čija se pobjeda slavi 9. maja. Kao mjesto prožimanja svjetskih kultura, običaja i religija
I u prvom i u drugom naletu fašizma Sarajevo se odbranilo tolerancijom i hrabrošću svojih sinova i kćeri, od kojih su mnogi dali živote braneći sarajevski način života, oduvijek zasnovan na principima jedinstva i uzajamnog uvažavanja. Sa ovog mjesta vam poručujem da će Sarajevo i tako ostati. Hvala vam. U skladu sa Zakonom o javnim priznanjima kantona Sarajevo, Skupština kantona Sarajevo na sjednici održanoj 29. aprila 2015. godine je verificirala odluku Odbora za javna priznanja kantona Sarajevo i dodjeljuje plaketu kantona Sarajevo gospodinu Avdi Huseinoviću. Hvala. Za izuzetan doprinos u širenju istine o ratnim dešavanjima na području kantona Sarajevo i Bosne i Hercegovine. Novinar i publicista Avdo Huseinović rođen je 25. novembra 1973. godine u Sarajevu. Kao dobrovoljac stao je u odbranu Sarajeva i Bosne i Hercegovine u martu 1992. godine. Cijeli period agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu proveo je na Sarajevskom ratištu, tačnije na slobodnoj Vogošćanskoj teritoriji. Godinama je saradnik poznatih časopisa u zemlji i regionu, kao i u bosansko-hercegovačkoj dijaspori. Objavio je sljedeće knjige. Dželati naroda mog 2009. godine, Naser od Gazimestana do Haga i nazad 2013. godine, i Stazama bosanskih vitezova 2014. godine. Autor je dokumentarnih filmova Vanzemaljci iznad Sarajeva, Krvavi ples po Šeheru, Daleko je Tuzla, Bosna ili smrt, A bili su samo djeca, 20 godina prvog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine, Na Drini Krvavi Višegrad, Prijedorska polja smrti i ove godine film Logori smrti. Od 2009. godine saradnik je Instituta za istraživanje zločina protiv čovječnosti i međunarodnog prava Univerziteta u Sarajevu. Godinama je učesnik mnogobrojnih naučnih konferencija na temu agresije i genocida u Bosni i Hercegovini od 1992. do 1995. godine. Zahvaljujući njegovom istraživačkom opusu, identifikovane su desetine ratnih zločinaca, njih 10 je osuđeno, a kao istraživač bio je često svjedok tužilaštva u procesima za ratne zločine. Živi i radi u Sarajevu. Pozivamo gospodina Avdu Huseinovića da primi plaketu i molimo gospodina Elmedina Konakovića, premijera kantona Sarajevo, da uruči priznanje. Hvala lijepo. Pozivamo dobitnika plakete kantona Sarajevo, Avdu Huseinovića, da se obrati. Izvolite. Dragi prijatelji, prije svega želio bih da se zahvalim onima koji su me predložili za ovo važno priznanje. Također, da se zahvalim i vama koji ste donijeli odluku. Hvala i mojoj porodici, mojim saradnicima. Hvala svim ljudima koji u zadnjih 7-8 godina aktivno učestvuju u realizaciji jedne naše misije u borbi za kulturu sjećanja. U ovim prazničnim danima kada obilježavamo Dan borbe za opstanak, dozvolite mi da pozdravim
i članove ratnog predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine gospodina Ivu Paganića, i gospodina profesora doktora Ivu Komšića, također želio bih posalamiti i porodicu našeg heroja oslobodilačkog rata, rahmetli Safeta Zajke, vidio sam i da su tu u drugom redu. Generala naše slavne bosanske vojske, gospodina Ramza Drekovića i sve druge branioce Republike Bosne i Hercegovine. Ovo priznanje prvenstveno doživljavam kao priznanje porukama koje su poslali dokumentarni filmovi koje smo radili u proteklih godina, a evo već ih se nakupilo 10. A te poruke možemo smjestiti u dva segmenta. Kao prvu, da uvijek iznova moramo vršiti atentat na negiranje genocida. I druga poruka važna jeste da ne dozvolimo da nam drugi pišu historiju i da nam se ne desi u budućnosti da budemo poznati po izvještajima naših neprijatelja. Agresija na Republiku Bosnu i Hercegovinu, opsada Sarajeva, genocid nad Bošnjacima u Republici Bosni i Hercegovini su trajni izazov za historičare. Ja mislim, u stvari apsolutno sam siguran da smo im dobro utabali jednu prtinu i da će u budućnosti moći još bolje i više nadograditi ono što smo mi radili. Hvala vam još jednom. Premijer kantona Sarajevo Elmedin Konaković i predsjedavajući Skupštine kantona Sarajevo Sejo Bukva zajedno sa dobitnicima priznanja. Iskrene čestitke svim dobitnicima priznanja. Hvala lijepo. Molimo vas da zauzmete svoja mjesta. Sunčice. Za kraj ćemo poslušati dvije divne kompozicije. Ni slova o drugu moj Petra Ilića Čajkovskog, koju nam solo izvodi Ivan Šarić, bas, te horsku numeru Čimaji iz opere Aida Giuseppea Verdija u izvedbi ženskog hora opere Narodnog pozorišta Sarajevo i sopranistice Katarine Kikić. Naravno i ovaj put uz klavirsku pratnju Aide Mušanović-Arsić i pod dirigentskom palicom Daniela Žontara.
молчаливи. Вьет молча над камнем могильным, склоняются грустные иви. И только склонившись, читают, как я в твоем сердце усталом, что были дни ясного счастья, что этого счастья не стало. Что этого счастья не стало. Ни слова, о друг мой, ни вздоха, мы будем с тобой молчаливы. Ведь молча над камнем могильным, склоняются грустные иви. Склоняются грустные иви.
iskrena zahvalnost dirigentu Danielu Žontaru, Aidi Mušanović Arsić, gospodinu Šariću, sopranistici Kikić i horu opere Narodnog pozorišta Sarajevo na izuzetnim izvedbama. Hvala lijepo. Ovim završavamo svečanu sjednicu Skupštine kantona Sarajevo i pozdravljamo gledatelje televizije Sarajevo, ali ne i druženje sa laureatima, koje se uz koktel nastavlja u foajeu Narodnog pozorišta. Hvala vam lijepa i svim građanima sretni dani kantona Sarajevo. Doviđenja do naredne godine. Doviđenja.